U bloku našima imamo i naše Šveđane, neki novi klinci, neki od njih rođeni na prostoru bivše Jugoslavije, većina rođena u Švedskoj ipak. Tamo gore na sjeveru drugačije doživljavaju, a i prakticiraju to svojatanje. Naši, šta znači to? Momci bez kompleksa su praktični, konkretni, oformili su svoju fudbalsku ekipu od naših. Začinili su ekipu i sa malo jugova, Španije i ostalih. Ekipa je krenula od sedme lige, sada su u petoj. Ekipa dobrih momaka koji idu dalje. Zašto stalno ponavljam termin ekipa? Pa zato što je ova ekipa svojoj ekipi dala službeni naziv ekipa. Ekipa, tim, jedinstvo, osnova svakog uspješnog kolektiva u svijetu, pa tako i svakog sportskog kolektiva i u Bosni i Hercegovini, ali i u Švedskoj. Zašto u Švedskoj? Zato što se u glavnom gradu Štokholmu osnovao fudbalski klub upravo sa imenom Ekipa, koji okuplja sve narode, ljude iz svih različitih nacija širom svijeta, pa tako i iz našeg regiona. Danas u jednom sarajevskom naselju upravo osnivači ovog kluba su pristigli da ovdje treniraju, da obiđu svoje porodice, oni koji su odavde, a mi želimo ući upravo u dvorište kuće u kojoj su smješteni, da razgovaramo s njima i da saznamo zašto su oni to upravo specijalni, posebni, unikatni i zašto su ekipa. Zaista pozitivna priča, ljudska, ali i sportska. Kako je to sve krenulo? Vjerujem da ima neka pozadinska priča o svom tome. Pa ima. Imamo raje dosta puno gore sa raznih dijela Balkana i svi se volimo družiti, ali vazda je se družimo kad su neke fešte u pitanju. Tako da smo jedno večer sjedili i igrali pokera i tad se odlučili, hajmo mi da osnujemo naš fudbalski klub gdje ćemo se moći družiti, a i trenirati. Imamo i Čileanaca, imamo i Somalijaca, tako da ono, svi su dobrodošli kod nas. Bitno je da je čovjek dobar i da voli raju, da se druži i trening da se obavi kako treba. Mi smo kontaktirali fudbalski klub Sarajevo, oni su nam obezbijedili trening kemp, termine za trening i jednu prijateljsku utakmicu protiv U19 momaka. Naš naredni sagovornik, Petar Mičić, ne toliko česta pojava u fudbalu da neko obnaša funkciju i trenera, a i da igra u isto vrijeme. Petar, ti si zaista unikat po tom pitanju. Kako se snalaziš u obje uloge? Pa eto, imam dosta iskustva od fudbala, tako da eto, meni je taj leadership, što bi se reklo, meni je to ide uz mene. Ja sam odradio svoju karijeru i imao sam, nažalost, jednu povrijedu. Slomio sam nogu 2017. i poslije toga sam se slabo sam se oporavio i od toga sam se onda spustio u rangu i došao sam ovdje u ekipi da pomognem da se nešto stvara dobro. Kakve su impresije kada dođete ovdje, vaših porodica, prijatelja, najbližih? Vjerujem da im pominjete u ekipi, da dijelite i fotografije i razne materijale. Naravno, dijelimo to na Instagramu, na socijalnim medijama i dosta ljudi nas pitaju što baš u Bosnu, što baš u Sarajevu. Pa eto, ima nas nekoliko odavde, kontakt smo dajde nešto da vidimo, osim Švedske i ovo standardno, Španija, Malaga, ovo, Hamrek u Bosnu, u Sarajevu. I svima nam se je svidjelo i eto, tu smo došli i uživamo, baš ono, baš je to. Idemo dalje!